Kulturno-obrazovni centar Šid dugi niz godina organizator je smotre recitatora Pesniče naroda mog. Juče je uspešno završeno takmičenje na opštinskom nivou, a u sklopu 51. republičke smotre. Svoj talenat pokazao je ukupno 161 učenik, od toga u kategoriji srednjeg uzrasta takmičilo se njih 48, u srednjoškolskoj kategoriji 26 i najveći odziv bio je kod mališana, od prvog do četvrtog razreda osnovne škole. Recitovalo je 87 školaraca. Recitatore je pratio stručni žiri, dramski umetnik, glumac Milan Tubić i Cvetin Aničić, stručni saradnik za scensku delatnost, koji nisu imali ni malo lak posao. Odziv je stvarno veliki, ali ne bez pokrića. Kvalitetno takmičenje, zaista. I svake godine mi se čini da je sve bolje i bolje. Mislim da to donekle pokazuje rezultati, jer mi sad već skoro redovno sa ove smotre imamo decu na republičkom takmičenju, imamo svoje predstavnike, tako da očigledno je da se dobro radi i da napredujemo u tom smislu. Srednjoškolci su opravdali očekivanja, od njih se onako očekuje najviše, da pokažu izrelost i od malih tražimo neke druge stvari. Naravno, i tu moraju da postoje neke tehničke, da ispunjavaju neke tehničke uslove i pesme i dikcija i tako dalje, ali pre svega treba da budu deca i da se igraju tim pesmama. Ja se trudim da ne budem strog, to je ono što ja uvek kažem, nikad se ne zna kad će ko da zasija i generalno pričali smo danas baš o tome, jako je teško oceniti umetnost, tako da obično to nijanse neke presude. U viši rang takmičenja plasiralo se po 5 recitatora iz svake kategorije, a 15 takmičara je nagrađeno knjigama. Najbolji sa smotre predstavljaće opštinu Šid na zonskom takmičenju u Sremskoj Mitrovici 23. i 24. marta 2019. godine.